MUP Srpske podneo je okružnom tužilaštvu Banja Luka izveštaj protiv bivšeg direktora Puteva Srpske Nenada Nešića i Aleksandra Šljivića iz preduzeća Ispala. U izveštaju se navodi da su Nešić i Šljivić potpisali i overili pečatima privrednih društava koje su zastupali lažni sporazum na osnovu koga je Šljivić sa vladom Srpske zaključio ugovor o koncesiji na eksploataciju krečnjaka kod Pala, saopštene iz MUP-a. Ne osjećam se krivim, reč je o političkoj hajci vlasti na mene i DNS, odgovara Nešić. To je politička hajka i politički pritisak koji se nastavlja na mene i Demokratski narodni savez iz razloga naše odluke da napustimo vladajuću koaliciju, jer su oni naučili da svi idu ka vladajućoj koaliciji. Ovo je jedinstven primjer koji uradio Demokratski narodni savez da smo izašli iz vlasti. Znači, mi smo ponemetili tokove na koje su oni naučili, to je ono što sam rekao. Vjerujem institucije Republike Srpske, pravosudne institucije, očekujem od njih da radi u skladu sa zakonom i ne osjećam se krivim po tim pitanjima.